35. Međunarodni festival književnosti Kbate, koji je održan u Izmiru, bio je uz ostalo prilika da se realizira želja Izmir univerziteta iz Turske o suradnji sa univerzitetom u Tuzli. Rektorat i uprava Izmir univerziteta tom prilikom su posredstvom magistrice Melinde Botalić sa odsjeka za turski jezik u Tuzli uputili potpisani sporazum o suradnji na verifikaciju rektoru univerziteta u Tuzli, profesoru doktoru Enveru Haliloviću. Ono što se desilo u Bosni teško je pogodilo sve nas u Izmiru i Turskoj, kažu u Izmiru, i zato želimo što više pomoći Tuzli. İnşallah ben Allah'ın izniyle Želimo da se ne ponovi i da onoliko koliko možemo da učinimo za Bosnu i Hercegovinu i ovaj sporazum koji ćemo, ako Bog da, potpisati, bit će nam jako drago zapravo da ga potpišemo. Mi prije svega želimo da naše veze s Bosnom budu jake i nadamo se saradnji u budući, odnosno nadamo se da ćemo još mnogo mladih ljudi obrazovati, osobito na polju medicine, dakle da školujemo mlade doktore koji će kasnije pomoći svojoj zemlji. Rektor univerziteta u Tuzli, profesor dr. Enver Halilović, već je potpisao ponuđeni sporazum o suradnji sa Izmir univerzitetom. Kaže da je već prisutna suradnja i sa drugim univerzitetima iz Turske koji pomažu i na odsjeku za turski jezik Tuzlanskog univerziteta. Prije par dana smo potpisali sporazum sa univerzitetom u Izmiru na njihov prijedlog, ali i na naše zadovoljstvo. To je taj ugovor kojeg sam ja prije par dana potpisao. Ono što je također vrlo važno jeste da kroz saradnju koja postoji sa univerzitetima koji putem organizacije Yunus Emre obezbjeđuju nastavnike na odsjeku za turski jezik i književnost na univerzitetu u Tuzli, jeste da se putem saradnje sa tim profesorima i sa njihovim univerzitetima već evo nekoliko godina odvija takav oblik nastave naših studenata da oni u toku ljeta provedu mjesec dana, dva u Republici Turskoj, svakako uz sve finansijske troškove i obaveze koje studenti imaju, koje pokriva Republika Turska, odnosno univerziteti na kojima naši studenti odu. Izmir univerzitet je zadužbina oca sadašnjih nositelja uprave, rahmetli poznatog profesora i humaniste Nedžeta Doğanate. Şimdi şöyle söyleyelim tabii. Ovo što nam je otac ostavio naravno nije novčano, mi mislimo da je nešto ostavio nego humano. Znači se ovih 50 godina koji je radio kao nastavnik i kao edukator u ovom svemu, kaže mi nastavimo naravno da u najboljem smislu to se sprovedemo dalje. Jedna od potvrdi tog nastojanja su i 5 naših djevojaka koje su dobile stipendije da besplatno studiraju medicinu i borave u Izmiru. Sada uspješno uče turski jezik i vrlo brzo će se pridružiti drugim studentima iz naše zemlje, a njih je 20-ak koji već studiraju na nekim od 7 fakulteta Izmir univerziteta, koji ima 5000 studenata i 3 instituta.